Uz plasiranje priče o paravojnim jedinicama istovremeno se traži da Evropska unija uvede sankcije predsjedniku Dodiku. Najglasniji zagovornik je NDP-ov Zdravko Krsmanović u istupima za federalne medije posljednjih dana. U SNSD-u smatraju da je prizivanje intervencionizma strategija Saveza za promjene pred predstojeće izbore. Analitičari da je riječ o još jednom udaru na Republiku Srpsku i to od srpskih predstavnika u Sarajevu instruisanih dijelom međunarodne zajednice. Nekoliko dana nakon nastupa na BHT-u u kojem je pozivao na smanjenje ovlašćenja entitetima i uvođenje sankcija predsjedniku Dodiku, potpredsjednik NDP-a Zdravko Krsmanović ponovio je to i u intervjuu za internet portal vijesti.ba. Dodika je označio kao glavnog krivca na evropskom putu BiH, još jednom pozvavši Evropsku uniju da predsjedniku Srpske uvede sankcije. Miloradu Dodiku lično da, Republici Srpskoj i bilo kome drugom ne. Mislite da to može biti odvojeno? Apsolutno, on je u ovom momentu diktator, šef režima i on je taj koji u ovom momentu je glavna smetnja evropskom putu Bosne i Hercegovine. Međutim, politički analitičari smatraju da poziv na sankcije Dodiku nikako ne može biti u korist Srpske. Bojim se da uvođenje sankcija lideru jedne države, u ovom slučaju entiteta koji je međunarodno verifikovan, znači zapravo uvođenje sankcija građanima te države. To tako počinje. Krsmanovićeva izjava još jedan je dokaz da su u Savezu za promjene za svoje partnere pred predstojeće izbore izabrali međunarodnu zajednicu i tužilaštvo BiH, kaže član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac. Cilj je, kaže, da se teorijama haosa pošalje pogrešna slika o Republici Srpskoj i prizove međunarodni intervencionizam jer više nemaju podršku birača. Ovdje isto tako treba reći da uvođenje sankcija zemalja Evropske unije je potpuno besmislena težnja onih koji očigledno su politički atrofirali jer su izdavali Republiku Srpsku prethodne 3 godine. Sličan je stav Dževada Galijaševića koji smatra da su ovakvi pozivi iz redova Saveza za promjene usluga Bakiru Izetbegoviću kako bi se prikrili problemi sa radikalnim islamizmom i BiH uvukla u NATO pakt. To je usluga nekim izrazito antisrpskim NATO krugovima koji žele i Srbiju i Republiku Srpsku nasilu uvesti u onu organizaciju koja je i Republiku Srpsku i Republiku Srpsku krajinu i samu Srbiju bombardovala, razarala, rasipala osiromašeni uranijum. Krsmanović je govorio i o formiranju grupa, kako je rekao, batinaša, kojima je cilj obračun sa političkim neistomišljenicima. Napravio je paralelu između humanitarnog centra u Nišu sa najavama gradnje sličnog centra u Banja Luci, rekavši da se na taj način uvezuju ljudi iz kriminalnog miljeja. Da ono što je napravilo tenzije između Evropske unije i Srbije vezano za humanitarni centar u Nišu, da to ne treba isti scenarijo praviti i u Republici Srpskoj. Simptomatično je da se priča naslanja na 3 matrice. Dakle, reč je o kriminalcima, reč je o kriminalcima koji su obučavani u Nišu i reč je o kriminalcima koji su obučavali Rusi. Milivojević smatra da su ovakve izjave samo uvod u još jače pritiske na Srpsku, posebno imajući u vidu novu raspodjelu snaga u međunarodnim odnosima i sve veći uticaj Rusije i Turske na ove prostore.